Poštovani gledaoci, počinje centralna informativna emisija Dnevnik. Moje ime je Ivana Jović. Najpre pogledajmo vesti dana. Svečano otvaranje pozorišta Bora Stanković u Vranju zakazano je za 21. oktobar, rekao je za televiziju Vranjska Plus gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i načelnik policijske uprave Vranje Igor Živković potpisali ugovor o materijalno-tehničkom opremanju saobraćajne policije. Radovi na rekonstrukciji ulice Partizanski put biće završeni do kraja oktobra. Na dobrovoljnoj akciji davalaštva krvi u Vranjskom omladinskom kulturnom centru prikupljeno 27 jedinica krvi. Dinamo i Zemun u sredu igraju u Gornjoj Varoši. Sutra ujutru mraz, tokom dana sunčano i osetno toplije, maksimalna dnevna do 22 stepena. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Počelo je rušenje neizgrađenog hotela u Vranjskoj banji, koji je dobio novog vlasnika posle 40 godina vođenja sudskih sporova. Novi vlasnik je kompanija Millennium Team iz Beograda. O ovoj temi za dnevnik televizije Vranjska Plus govori narodni poslanik i predsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, Slaviša Bulatović. Što se tiče rušenja hotela, nezavršenog hotela u Vranjskoj banji, lično za mene, a verujem i za moje komšije, odnosno banjčane, to predstavlja uklanjanje spomenika propadanja naše banje. A s druge strane, i početak izgradnje i ozbiljnog razvoja Vranjske banje kao turističkog mesta, odnosno kao turističkog centra, kakav će banja, verujem, brzo i biti. Zahvaljujući dakle politici našeg predsjednika Aleksandra Vučića i Srpskoj naprednoj stranci, Vranjska banja danas ide napred i razvoj našeg mesta niko ne može da zaustavi. Činjenica je da je u ovoj godini u Vranjskoj banji puno toga urađeno, ali ukoliko želimo da banja zauzme mesto na turističkoj mapi kojoj pripada, imajući pre svega u vidu prirodne potencijale sa kojima raspolaže, moramo svi zajedno raditi još više i iskreno se nadam da smo zaista na dobrom putu, a veoma brzo imat ćemo još lepih vesti za naše banjčane, kojima bi se ja evo ujedno i zahvalio na podršci koju pružaju Srpskoj naprednoj stranci. I slobodan sam da kažem da verujem da će ta podrška biti sve veća i veća, a pre svega iz razloga što sve ono što smo uradili do sada da nam daje zaista dovoljno, da kažem, ponovo razloga da tako zaista i bude. Svečano otvaranje pozorišta Bora Stanković u Vranju zakazano je za 21. oktobar. Radovi na rekonstrukciji su u završnoj fazi, a prema rečima gradonačelnika dr. Slobodana Milenkovića, radi se o najsavremenijoj pozorišnoj zgradi u Srbiji. Radovi na rekonstrukciji pozorišta Bora Stanković u Vranju su u završnoj fazi, a svečano otvaranje zakazano je za 21. oktobar u 20 sati. Prema rečima gradonačelnika dr. Slobodana Milenkovića, radi se o najsavremenijoj pozorišnoj zgradi u Srbiji, u čiju izgradnju Republika Srbije uložila 173 miliona dinara, dok je grad Vranje izdvojio 195 miliona dinara. Evo, sve zvanično mogu da kažem 21.
oktobra kada krenu priče o zvaničnom otvaranju pozorišta Rani, biće premijera opere Koštana Petra Konjevića u režiji našeg pokojnog režisera Ljubera Gdojevića. Dakle, 21. oktobar, konačno završeni radovi na pozorištu, Kraljevskom pozorištu, znate sami nakon 7 godina mukotrpne rekonstrukcije, Ranjanci će dobiti najsavremeniji objekat, može se reći ne samo sredinu, već još grad Vranje, znači kroz ove tri faze, prvoj, drugoj, trećoj faze, plus dekontaminacija, iz lokalnog budžeta je uloženo 193 miliona dinara. Normalna stvar da to ne bismo mogli da završimo ovaj celo mukotrpni projekat. Zaista mukotrpni, jer kada se prisetimo šta je sve bilo, misleći pre svega na kontaminaciju gotovom, dekontaminaciju od strane instituta Vinča i svih ostalih problema koje smo imali, ne bismo mogli da završimo, da nije državni vrh se uključio, da vlada Republike nije sve razpredila sredstva u iznosu od 170 miliona dinara i sada ovo završavamo konačno pozorište i zaista sam presrećan. Ranjanci će dobiti ne samo najsavremenije pozorište i pozorišnu scenu, već će biti tu i 3D bioskop, najsavremeniji bioskop u projektu. Presto smo dobili opet od države Srbije, od filmskog centra Srbije u iznosu od 11.27 miliona dinara, eto to je izredna vez pozorište. Kako je predviđeno, na samom otvaranju biće izvedena operska predstava Koštana Petra Konjevića u režiji Juga Radivojevića, a sutradan premijera Nečiste krvi Vranjskog teatra u režiji Juga Đorđevića. Ugovor o materijalno-tehničkom opremanju saobraćajne policije potpisali su danas gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i načelnik policijske uprave Vranje Igor Živković. Sa ciljem da se unapredi bezbednost saobraćaja na teritoriji grada, lokalna samouprava je donirala opremu u vidu stop tablica, nesesera za vršenje uviđaja, kompjutere, štampače, kancelarijske radne fotelje, fotoaparat, fiksni telefon za potrebe saobraćajne policije. Najznačajniji je dreger aparat koji se koristi za otkrivanje psihoaktivnih supstanci. Predsjednik Saveta za bezbednost saobraćaja i gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković istakao je da se 70% od naplaćenih kazni sliva u republički, a 30% u budžet lokalne samouprave. Od tih 30%, 15% je za uređenje saobraćajne infrastrukture, a preostalih 15% za opremu saobraćajne policije. Iznos sredstava za ovu godinu je 1.950.930 dinara i ona obuhvata 100 stop tablica, jedan dreger aparat sa 7 kompleta i taj aparat obuhvat je u stvari za registrovanje psihoaktivnih supstanci u organizmu za 7 vrste psihoaktivnih supstanci, 2 kompleta nesesera za vršenje uviđaja, 2 desktop kompjutera sa pratećom opremom, 2 štampača, 6 kancelarijskih radnih fotelja, 1 fotoaparat sa pratećom opremom, fiksni telefon sa centralom. Zaista imamo dobru saradnju sa policijskom upravom ovde u Vranju, sa načelnikom policijske uprave i to je možda je i verifikovano prilikom dolaska i potvrđeno prilikom dolaska ministra Stefanovića pre nedelju dana. Donacija opreme je jedan od pokazatelja dobre saradnje sa policijskom upravom, a prilikom posete ministra Stefanovića Vranju definisani su i drugi značajni prioriteti. Izgradnja policijske stanice u gradu, nastavak izgradnje regionalnog centra za vanredne situacije i uvođenje video nadzora. Napomenuo bih da će sredstva, kao što je rekao gradonačelnik, biti upotrebljena u namenu i svrhu koja su opredeljena, a to je za unapređenje, znači bezbednosti saobraćaja na području grada Vranja. To su pokazali, znači, i rezultati koji su ostvareni, znači, u prvih 9 meseci po pitanju, znači, saobraćajne traumatologije na području kako grada Vranja, tako i cele policijske uprave je smanjen broj posljedica, smanjen broj poginulih, smanjen broj saobraćajnih nezgoda, što eto ukazuje da zajedničkom, znači, aktivnošću uz, da kažemo, podršku tehničku sa opremom koja mora da prati sve te trendove, znači razvoja drumskog saobraćaja, mi ćemo sigurno biti u svrsi i u misiji, znači unapređenja, znači bezbednosti saobraćaja. Prema Živkovićevim rečima, saradnja sa lokalnom samoupravom je iz godine u godinu sve bolja i sve se više finansijskih sredstava izdvaja kako bi se poboljšali uslovi rada saobraćajne policije. On je dodao da se nesreće najčešće dešavaju u ruralnim sredinama na nekategorisanim putevima, kao i da je ljudski faktor u saobraćaju najbitniji.
Radovi na rekonstrukciji ulice Partizanski put, koji su počeli pre 6 meseci, bit će završeni do kraja oktobra, rekao je na poslednjoj sednici lokalnog parlamenta direktor vodovoda Goran Đorđević. Rekonstrukcija ulice Partizanski put, koja obuhvata radove na kanalizacionom vodu od autobuske stanice do benzinske pumpe Knez Petrol, bit će završeni do kraja oktobra, rekao je na posljednjoj sednici lokalnog parlamenta direktor vodovoda Goran Đorđević. Počeli smo da radimo 10.11.3. u martu mesecu. Iskopali smo kanalizacioni vod od autobuske stanice do pumpe Knez Petrol, bivše Europetrol. Rovovi dubina na koji smo kopali je 6 metara, zato što to projekat traži, zato što to traži gravitacioni sliv te magistrale za fekalnu vodu. Radimo od marta meseca, završit ćemo do kraja oktobra, asfaltirat ćemo rupe koje smo napravili, a sledeće godine, ako Bog da, i ako gradonačelnik uspe oko projekta i dogovora sa Drobnjakom, pošto se radi o regionalnom putu, mi ćemo asfaltirati. U planu je da se naredne godine ova ulica kompletno asfaltira, pošto se radi o regionalnom putu, istakao je Đorđević. Predsjednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković i zamenik predsjednika Gradimir Jovanović prisustvovali su svečanosti povodom 27. godišnjice oslobođenja opštine Brod u Republici Srpskoj. Na svečanoj sednici Skupštine opštine Brod predsjednik Tričković je u ime grada Vranja čestitao praznik i još jednom istakao važnost bratimljenja i saradnje našeg grada sa ovom opštinom u Republici Srpskoj. Delegacija iz Vranja posjetila je i spomen sobu u selu Unka, kao i mesto stradanja vojnika iz ovog kraja i položila venac na spomen obeležje. Povodom nesrećnog slučaja koji se dogodio u nedelju ujutru, kada je 38-godišnji muškarac u selu Prvonek kod Vranjske banje nastradao u lovu, Više javno tužilaštvo u Vranju oglasilo se saopštenjem za javnost koje prenosimo u celosti. Više javno tužilaštvo u Vranju je, imajući u vidu činjenično stanje i priložene dokaze uz krivičnu prijavu Policijske uprave Vranje, podnetu protiv S.A. iz Vranjske banje na osnovu prikupljenog dokaznog materijala, utvrdilo da se radi o nehatnom lišenju života oštećenog S.Đ. iz Vranjske banje. To je predmet dostavljen na nadležno postupanje osnovnom javnom tužilaštvu u Vranju, jer se radi o krivičnom delu nehatno lišenje života iz člana 118 krivičnog zakonika, za koje je krivično delo zaprećena kazna zatvora od 6 meseci do 5 godina, navodi se u saopštenju Višeg javnog tužilaštva u Vranju. A nepravnosnažnom presudom Višeg suda u Vranju, optuženi Staniša Stanimirović iz sela Koćura osuđen je na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju 30 godina zbog izvršenja krivičnog dela teško ubistvo i krivičnog dela nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, saopšteno je iz Višeg suda u Vranju. U Vranjskom omladinskom kulturnom centru u organizaciji Crvenog krsta iz Vranja i Zavoda za transfuziju krvi iz Niša održana je 39. akcija dobrovoljnog davanja krvi. Na akciji je prikupljeno 27 jedinica krvi. Od početka godine Crveni krst Vranje je prikupio 2288 jedinica krvi, a na svakoj akciji bio je veliki odziv davaoca. Ovog puta u omladinskom centru u Vranju okupio se značajan broj ljudi koji su došli da daju ovu dragocenu tečnost. Pa važno je zato što ne bi imali krv kad ne bi niko dao krv. Mnogo je prost motiv zato što će možda sutra da treba i meni ili nekom ovom. Osmi mislim da je put. Eto, volim da pomognem jednostavno od srca da dam bilo kome treba, možda će sutra i meni trebati, pošto sam ja rudar 20 godina, radim ispod zemlje i nikad se ne zna šta će potrebati meni ili bilo kome. Prema rečima doktora Dragana Virijevića iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, koji je izrazio zadovoljstvo dosadašnjim odzivom građana, tokom jeseni i zime ovakve akcije biće organizovane uglavnom u prostorijama Omladinskog kulturnog centra.
Za sada smo zadovoljni odzivom dobrovoljnih davaoca. Nemamo sad konkretni neki deficit, uglavnom Zavod za transfuziju krvi iz Niša raspolaže zalihama za par dana. Iskoristio bih naravno priliku da pozovem sve Vranjance koji imaju dobru volju da danas vrate do nas i da pohvalim rad naših kolega iz Crvenog krsta koji evo danas su nam omogućili malo bolje uslove za rad nego na prethodnim akcijama i koji i danas znači učestvuju aktivno u motivaciji dobrovoljnih davaoca krvi. Sljedeća akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana 17. oktobra u prostorijama Poljoprivredno-veterinarske škole i Ekonomsko-trgovinske škole u Vranju. Vranjski novi dom danas i sutra sprovodi tople probe u svim osnovnim i srednjim školama, vrtićima kao i stambenim objektima. Grejnu sezonu, koja zvanično počinje 15. oktobra, dočekat ćemo spremni, istakao je direktor ovog preduzeća Goran Petrović. A u javnoj biblioteci Bora Stanković u Vranju povodom obeležavanja Dečije nedelje organizuje se interaktivna radionica sa pesnikom za decu Vlastom Cenićem. Radionica će biti održana u četvrtak sa početkom u 15 i 16 sati u odeljenju periodike biblioteke. Utakmice 13. kola prve fudbalske lige igraju se po rasporedu u sredu. Dinamo iz Vranja gostuje u Zemunu istoimenom prvoligašu, a takmičari atletskog kluba Vranjski maratonci učestvovali su na trkama u Skoplju. Pauza u šampionatu Superlige Srbije u fudbalu zbog kvalifikacionih utakmica reprezentacije ne važi za klubove ostalih liga. U prvoj ligi sutra su na programu mečevi 13. kola, a Vranjski Dinamo gostuje ekipi Zemuna u Gornjoj Varoši. Pred ovo gostovanje i meč sa Zemunom, koji je zakazan za 15 sati, na stadionu Jumku u Vranju o predstojećoj utakmici govorili su trener Radmilo Jovanović i fudbaleri Mlađan Stevanović i Filip Stamenković. Dinamo interesuje samo pobjeda da bi ostali pri vrhu tabele, ali i Zemunu su bodovi neophodni da bi pobegli sa začelja tabele. Ne mogu da se otmem utisku, da ne kažem, nemam ništa protiv sudija, ali nama se to već drugi ili treći put dešava da igrači po 3-4 nemaju pravo da igraju zbog kartona. Ali to ne mogu da komentarišem zbog sudijske organizacije. Nemaju pravo da igraju Nedeljković, Janićević i Okamijan. Povređen je Jovanović koji ne može da igra ovu utakmicu zbog zadnje lože. Mi smo maksimalno u funkciji svi igrači ostali za ovu utakmicu što se igramo u Zemunu. Uvažavamo Zemun, ali nije to rešenje da se mi ovako opustimo zato što su zadnji dole na dnu tabele. To veliki oprez. I oni su isto borba za opstanak i oni će maksimum da daju sutra. A i mi smo spremni da damo ne 100%, 200%. I nas samo interesuje pobjeda. Vranjski klub ima 3 boda za ostatka za vodećim grafičarem i ako želi plasman i povratak u Superligu, svaki osvojen bod ima veliki značaj. Zemun je pretposlednji na tabeli sa 7 dosadašnjih poraza i ovaj meč im je možda kvalifikacioni za opstanak u ligi. Očekuje nas veoma teška utakmica sutra. Zemun je, da kažem, u nekoj rezultatskoj krizi. Mi idemo na sva 3 boda, šta ćemo, a oni će pokušati protiv nas da se čupaju. Nadam se da će svaki igrač dati svoj maksimum i nadamo se najbolje. Zemun je dosta promenio igrački sastav u odnosu na prethodnu sezonu. Imaju dobrog i iskusnog trenera, ali su nepoznanica za fudbalere Dinama. Odigrali smo utakmicu, kako se zove, za vikend nerešeno. To za nas nije dobar rezultat. Idemo sutra u Zemun da se nadmećemo s njima. Pobjeda jedino dolazi u obzir što tiče nas. Mi imamo plan, a to je ulazak u Superligu. Igrači su spremni, mislim da sutra moramo da damo sve od sebe da osvojimo sva 3 boda. U ostalim mečevima 13. kola Prve lige Srbije sastaće se Žarkovo, Smederevo, Trajal, Zlatibor, Budućnost, Metalac, Grafičar, Radnički Kragujevac, Novi Pazar, Bačka, Radnički Pirot, Kabel i Kolubara Sinđelić. Atletičari Vranjskih maratonaca tokom vikenda učestvovali su na trkama u Skoplju i Zrenjaninu. Preko 1000 takmičara učestvovalo je na trci u Skoplju na stazi od 10 km. U muškoj kategoriji učestvovali su atletičari iz Vranja i Bujanovca, Ninoslav Kostić, Saša Ćuković, Dejan Katančević, Dalibor Nakić, Richard Krstić i Zoran Bogdanović i bili su dosta uspešni. U ženskoj konkurenciji Dunja Mihajlović i Jelena Stojiljković bile su treće u štafetnoj trci. A u Zrenjaninu je održan polumaraton. U okviru ove manifestacije trčana je trka na 7 km,
a pobedio je član vranjskih maratonaca Kristijan Stošić. Sutra ujutru hladno, ponegde slab prizemni mraz i magla, uglavnom po kotlinama na jugozapadu, jugu i jugoistoku zemlje. U toku dana pretežno sunčano i osetno toplije. Vetar slab i umeren, jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 8, a najviša dnevna kretaće se od 20 do 22 stepena. Još jednom pogledajmo vesti dana. Svečano otvaranje pozorišta Bora Stanković u Vranju zakazano je za 21. oktobar, rekao je za televiziju Vranjska Plus gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i načelnik policijske uprave Vranje Igor Živković potpisali ugovor o materijalno-tehničkom opremanju saobraćajne policije. Radovi na rekonstrukciji ulice Partizanski put biće završeni do kraja oktobra. Na dobrovoljnoj akciji davalaštva krvi u Vranjskom omladinskom kulturnom centru prikupljeno 27 jedinica krvi. Dinamo i Zemun u sredu igraju u Gornjoj Varoši. Sutra ujutru mraz, tokom dana sunčano i osetno toplije, maksimalna dnevna do 22 stepena. Poštovani gledaoci, ovo je sve što smo vam pripremili za dnevnik. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno veče.